Ovo nije tema za i protiv NATO-a, ovo je tema koja se tiče projekcije budućnosti ili projekcije budućeg razvoja Crne Gore i nema zahvalnije teme za razgovor u ovakvom sastavu upravo od ove teme. Koristim priliku da kao i dekan čestitam predstojeći dan studenata 4. april i da čestitam vrijedan jubilej Fakultetu za državne i evropske studije 10. godišnjicu rada.